الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله Poštovana braćo, cijenjeni džemati, mi smo u prethodne dvije hutbe pričali i razgovarali o kategorijama, odnosno o vrstama ljudi koje Allah dželešanuhu voli. Spomenuli smo, ukoliko se sjećate, i nadam se ukoliko niste zaboravili, pet vrsta ljudi koje je dragi Allah posebno voli. To su bili, posjetit ću vas, ja znam da vi to niste ako Bog nas zaboravili, dobročinitelji, oni koji se kaju, oni koji su čisti, pedantni i uredni, to je bilo tri, četvrta je bila oni koji su bogobojazni i peta je bila oni koji su pravedni. Ostale su još dvije vrste ljudi koje Allah voli. Danas ćemo o te dvije vrste ljudi pričati. Šesta ili prva u današnjem izlaganju jeste Allah posebno voli one ljude koji se na njega oslanjaju, koji se u Allaha pouzdaju. Mutevekki lune. Uzvišeni Allah dželešanuhu kaže fe iza azemte fe tevekkel ala Allah. Kaže, kada se nešto odlučiš uraditi, pouzdaj se u Allaha. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Doista Allah voli one koji se u njega pouzdaju. Ljude koje Allah dželešanuhu posebno voli jesu oni ljudi koji se u Allaha pouzdaju, koji se na Allaha oslanjaju i koji u Allaha imaju povjerenje. Tevekkul, oslonac na Allaha, je riječ arapskog porijekla koja znači oslanjanje ili prepuštanje stvari. Odnosno, oslanjanje na Allaha znači prepuštanje stvari Allahu uz uslov da mi učinimo ono koliko je do nas. Mi smo obavezni, braće, da se na Allaha oslanjamo u svim našim životnim stvarima. Kaže Allah dželešanuhu: وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Na Allaha se oslanjajte. Od Allaha pomoć tražite ako ste vjernici. Da bi se čovjek pouzdao da mu Allah pomogne, da bi se čovjek oslonuo da će mu Allah pomoći, potrebno je da on uradi sve što je u njegovoj moći kada radi neki posao. Primjera radi. Čovjek radi nešto i očekuje da mu Allah pomogne. Allah će pomoći onda kada čovjek uloži sve napore, kada uloži maksimalan trud, onda i Allah daje pomoć. Jedne prilike, Imam Tirmizi je zabilježio da jedan ashab, jedan čovjek koji je živio za vrijeme poslanika, ali i sada, došao poslaniku sa svojom devom, sa svojom jahalicom, danas sa svojim prijevoznim sredstvom, i kaže mu: Boži poslaniče, hoću li ja svezati ovu svoju devu, pa se osnovnuti na Allaha da ona neće pobjeći? Ili ću se samo osnovnuti na Allaha, pa je neću svezati? Kaže mi poslanik, ali sam, sveži svoju devu,
pa se osloni na Allaha. Odnosno, uradi koliko je u tvojoj mogućnosti, pa se onda na Allaha osloni. Abdurrahman ibn Auf, poznati ashab, poslanik, sljedbenik, koji je bio veoma bogat. Allah mu je dao na faku, kažu učenjaci, kada bi digao kamen, to je naravno poređenje, nalazio bi imetak ispod tog kamena. Bio je čovjek na fakali, što bi naš narod rekao. Uspijevao bi u poslovima, u biznisima koji bi pokrenuo. Došlo je vrijeme da se ide putem Medine i hidžra se učini. Valja ostaviti sav imetak koji imaš za sebe, jer ne možeš više živjeti u Mekki. Situacija je postala alarmantna i muslimani moraju ići. Abdurrahman ibn Auf ostavlja sav svoj imetak i odlazi u Medinu. Do jučer je bio jedan od najbogatijih, danas ulazi u Medinu, a nema više ništa. Šta je poslanik prvo radio? Kada su muslimani u Mekki dolazili u Medinu, znate šta je prvo radio? Povratio bi stanovnike Mekke i stanovnike Medine. Jer bez bratstva ne može nijedna zajednica uspjeti. Kada je Abdurrahman ibn Auf došao u Medinu, nije imao imetka. Jedan ashab, jedan stanovnik Medine, jedan ensari, koji je htio da dočeka muhađire, koji je htio da dočeka izbjeglice, današnji riječnik vam kazao. Kaže ovom Abdurrahman, ja znam da ti nemaš ništa, ali ja imam mnogo. Pa evo tebi pola moga imetka, uzmi ti se. Uzmi, jer znam kakvu je situacija. Kaže imam Abdurrahman ibn Auf, da tebi Allah podari bereket u tom imetku. Ali neće na to. Gdje ti ne pokaže mi je pijaca? Odo ja na pijacu, pa će ja krenuti lovati. Uzdao je se Allah, pa je otišao na pijacu i Allah mu je podario bereket da je ponovo postao jedan od bogatijih ljudi. Pojenta svega toga jeste da čovjek u svemu treba da se oslanja i uzda u Allaha dželešanu. Ali treba da zna dva pravila. Prvo jeste da nema nijednog djela koje će uspjeti ako se ono ne radi u ime Allaha i ako se ono ne oslanja na dragu Allaha. To je prvo pravilo. A drugo pravilo, braćo, veoma bitno, zapamtite i njega, jeste da čovjek ne može se samo osloniti na Allaha i ležati kod kuće. Od toga nema ništa. Da bi ti Allah pomogao u bilo kojem poslu koje gradiš, ti moraš sam sebi pomoći. Da bi nam Allah pomogao da uspijemo, mi moramo ustati, pa će i Allah olakšati. Nelogično je da musliman sjedi ili leži kod kuće i očekuje na faku sa nebesa da mu dođe, a on nije ustao za nafaku. Ako hoćeš da Allah pomogne, moraš i ti sam sebi pomoći. Evo, kada već radimo i zarađujemo za svoje porodice, u tom radu, braćo, oslanjajmo se na Allaha, pa ćete vidjeti kako u onoj istoj plati ili istom primanju kojeg ste imali prethodni mjesec i onome na kojem ste se osnovili na Allaha ima više vremena. Vidite, dvojicu ljudi imaju ista primanja, ali jedan ima više bereketa, a drugi nema bereketa. Zato što se jedan oslanja na dragu Allaha, a drugi se oslanja samo na sebe. Kada odgajate vašu djecu, trudite se da djecu odgojite na što bolji način. Ali u tom odgoju vaše djece, oslonite se na dragu Allaha, pa će vam Allah olakšati, pa ćete vidjeti kako vas vaša djeca bolje slušaju. Evo, pošto je sada vrijeme, sijanje bašće. Kada sijemo bašću, kada ono sjeme stavljamo u našu zemlju, oslonimo se na Allaha kada to radimo. Jer samo Allah može dati da sjeme iz zemlje nikne i da dadne put. Ako se vjernik musliman, zemljoradnik, poljoprivrednik, na dragu Allaha osloni, da mu Allah sačuva ono njegovo sjeme, pa da ono nikne, pa da ga sačuva od groma, ili od leda, ili od mraza, tada Allah daje rezultat. Kada
kada radimo i kada se na njega oslanjamo. Druga kategorija ljudi jesu oni ljudi koji se bore na Allahovom putu. Njih Allah. Kaže Allah Dželešanuhu: "Inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Allah voli one ljude koji se na Allahovom putu bore u safovima, u redovima, kao da su čvrsti beden. Ovo je posljednja kategorija ljudi koju spominjemo, a to su ljudi koji se na Allahovom putu bore. Allah poslanik alejhi selam kaže: "Ra'su al-amri al-islam." Glava svih stvari, najvažnije na ovome svijetu je islam. وَعَمُودُهُ أَسْفَرَاتُ A stup, a osnova tog islama je namaz. Bez namaza nema islama. وَذِرُوَتُ سَنَانِهِ A vrhunac tog islama je džihad, borba na Allahovom putu. Čovjek, kada dosegne vrhunac svoje vjere, on onda biva spreman da i svoj imetak, a i svoj život žrtvuje na Allahovom putu. Borba na Allahovom putu, braćo, kazao sam je vrhunac vjere. To nije nikakav terorizam, tako mi i danas predstavljaju. Ništa drugo nije nego samo islam i islamski terorizam. Zato što muslimani ne znaju o tome ništa. Da musliman zna šta je borba na Allahovom putu, on ne bi vjerovao medijima koji pokušavaju da ocrne i ono malo islama što je ostalo na zemlji. Borba na Allahovom putu je, braćo, ukratko, borba da svi ljudi imaju jednaka prava. Borba na Allahovom putu je borba da ovim svijetom vlada pravda, jednakost i Allahov zakon. Borba na Allahovom putu nije nikakav masakr, nego je borba u kojoj se znaju pravila i u kojoj se ne smiju ni po koju cijenu ubijati nevini i nedužni ljudi. To je častan ibadet kojeg vjernici muslimani, nažalost, ne poznaju. Ali gledajte, Allah i u borbi na njegovom putu izdvaja jednu vrstu ljudi. Kaže, Allah voli one koji se na njegovom putu bore kako u safovima, koji su čvrsti kao bedeni. Odnosno, Allah i u borbi na njegovom putu voli muslimane kada su jedinstveni, kada su zajedno. Allah ne voli muslimane kada su muslimani razjedinjeni. I pogledajte, vidite li kako je stanje danas nas muslimana? Krenite slobodno od naših kuća, od naših sela, džemata, države, gradova. Muslimani su danas jedan drugom, ne braća, nego vukovi. I zato danas muslimani su, draga braća, u veoma lošem položaju. Prije 4 dana gledali ste vi vjerovatno kako muslimansku djecu u jednom gradu u Siriji ubijaju kao da su to paščata. Da se tu slučajno desi u jednom od gradova Europske unije, da se baci gas na paščat, vidjeli bi vi koliko bi samo protesta to izazvalo, koliko bi samo oni iz zaštite za prava životinja ustali i ne bi dozvolili da se obično pašče truje gasom. A danas se muslimanska djeca ubijaju, a muslimani, znate šta rade? Prebacuju kanal kada to vidi. Zato što smo mi muslimani nas jedini. Allah voli da su muslimani jedinstveni. Borba na Allahovom putu, braćo, mi ovim ću završiti. Ne mora uvijek biti oružje. Ne mora uvijek biti puško. Borba na Allahovom putu jeste da ti budeš korisna član društva. Da ne budeš na šteti svom živu.
Borba na Allahovom putu nama, bošnjacima, stanovnicima, pomoće jeste da odgajamo i da obrazujemo našu djecu. Nemojte dopuštati da vašu djecu odgaja rijeka, ulica, igralište, televizija ili šta drugo. To je borba. Borba je također da vaša djeca uče u školama, dobro. Ti kada zasiješ njivu, ako zakasniš ove godine, pa na godinu ćeš opet posijati. Ali ako zakasniš da odgojiš svoje dijete, više ga niko nakon tebe ne može odgojiti. Ne može ništa je nedjelje u Mektebu raditi ako to dijete ima kulture i odgoja od svoga oca i svoje majke. Ne može ništa nastavnik u školi učiniti ako ti nisi kao roditelj ustao da odgojiš svoje dijete. Borba na Allahovom putu jeste da se borimo, da budemo bolji nego što jesmo. A vi znate kakvi smo. I na kraju reći. Spominuo sam ove tri hutbe. Sedam vrsta ljudi koje dragi Allah voli. Ponovit ću vam, pa barem to zapamtite. Prva vrsta jeste dobročinitelj. Kada god mogodite uraditi dobro djelo, pa makar bilo i malo, uradite ga, jer će vas Allah voljeti. Druga vrsta ljudi jesu oni koji se kaju. Radimo mi svi gdje. Zapamti sebi dobro, neka tvoj početak i kraj dana počnu riječima Estagfirullah. Allah mu oprosti. Ujutru neka ti oprosti za ono naveče, a naveče da nam Allah oprosti za ono ujutru. Allah voli one koji su čisti. Nemoj sebi dozvoliti da budeš pesim. Vjerni musliman ne smije biti pesim. Nastoj da o svojoj ličnoj vjeri vodiš i da ljudi kada tebe vide, da vide sliku islama. Treća kategorija jeste bogobojazni. Ne može čovjek biti dobar ako nije bogobojazan. Boj se Allaha i odmah ćeš biti dobar. Peta kategorija jesu pravedni ljudi, šestu i sedmu smo malo prije objasnili, Allah će Božanu voli. Da nam da snage da Allaha volimo, pa da i on nas voli i da budemo od onih ljudi koji će nam Bog da inša Allah svoju danu u džennetu ući. Amin.